vest o sastanku Aleksandra Vučića i Hašima Tačija 27. juna u Vašingtonu na poziv Trumpovog bliskog saradnika Richarda Grenela iznenadila je i srpsku, ali i evropsku javnost. I dok su oči javnosti uprte u pregovarače i američkog posrednika, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da od sastanka ne očekuje mnogo. Ja ne očekujem spektakularne stvari, ja očekujem racionalan i pragmatičan razgovor sad. To su moje očekivanja. Mala je Srbija da bi zapovedala Beloj kući, vidjet ćemo sa čim će oni da izađu. Istog dana, kada je vest objavljena, zvaničnici Evropske unije kritikovali su Sjedinjene Države zbog preuzimanja primata u pregovorima Beograda i Prištine. EU birokrate momentalno su krenule u zvanične posete Beogradu i Prištini kako bi podsjetile političare na sopstvenu agendu u vezi sa rešavanjem kosovskog problema. Međutim, američki uticaj nije slučajan. Ono što je izmaklo javnost, a što potpuno znam, gospodin Vučić i gospodin Tači u nekom dužem periodu imali su te njihove netransparentne susrete koji su rezultirali nekim rešenjima ili dogovorima koji su prosleđeni kabinetu gospodina Trumpa. Ja mislim da su i Tači i Vučić insistirali kao predstavnici Srbije i nažalost Kosova da Amerika preuzme pregovore. I ona je to vrlo ozbiljno prihvatila i normalno kako već funkcioniše američka administracija sa svojim timom vrlo brzo počela da radi na tome. I to je izazvalo jedno negodovanje Brisela. Specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Miroslav Lajčak kazao je na sastanku sa premijerom takozvane države Kosovo Avdolahom Hotijem da je njegov mandat jasan, a to je postizanje pravno obavezujućeg sporazuma koji bi bio prihvatljiv za zemlje regiona i članice Evropske unije. Iako je naglasio da sa Sjedinjenim Državama Unija ima blisku saradnju, jasan je plan EU zvaničnika da ponovo preuzmu kormilo u srpsko-albanskom sporu. Manipulacija iz Šingera i ovih je pre svega u tome što oni neće da čuju ono što Grenel kaže, da on ne vodi političke razgovore. Naravno, mi svi znamo da i ekonomski razgovor, da dosadašnji Grenelov rad je stvoren u novu političku atmosferu koja ne odgovara briselskim birokratama. To je atmosfera win-wina, atmosfera moguće razbijati barikade, moguće praviti prostor. Dakle, posle one umrle, da kažemo, ekipe Mogherini i onog gnjavljenja godinama bez primjenjivanja, on je njima na njihovom terenu pokazao da je to bilo moguće uraditi. I dok se Sjedinjene Države i Evropska unija utrkuju ko će doneti bolje rešenje, albanska strana ne odustaje ni pedalj od ideje da pregovori mogu biti nastavljeni samo ako je krajnji cilj priznavanje takozvane države Kosovo. S druge strane, Beograd uporno ispunjava do sada postignute dogovore i sporazume i beži od statusa quo, koji bi možda bio i najbolje rešenje za Srbiju do promjene geopolitičkih odnosa. Dragan Todorović, Slobodna televizija.